Smeštena u kotlini između Alpa i Jadranskog mora na reci Ljubljanici, glavni grad Slovenije, Ljubljana, sa nešto manje od 300.000 stanovnika, jedna je od najmanjih prestonica u Evropi. U prošlosti na ovom prostoru ukrštali su se brojni putevi i interesi velikih sila. Od rimske, vojničke i trgovačke Emone, pa nemačkog Lajbaha do nekada slovenačke Luvigane, današnja Ljubljana bila je u posedu goričkih grofova, a zatim Habsburgovaca. Napadana je od strane Turaka i osvajana od strane Francuza. Ljubljana ima očuvano staro gradsko jezgro i raskošne barokne zgrade, a uticaj arhitekte Jože Plečnika poredi se sa uticajem Gaudija na Barcelonu. Simbol grada je ljubljanski zmaj. Tromostovje na reci Ljubljanici verovatno je najposećenija i najizazovnija turistička atrakcija. S jedne strane je Prešernov spomenik uz spomen najvećem slovenačkom pesniku Francu Prešernu. S druge strane reke je glavna gradska pijaca, a duž obala niz prijatnih malih kafana i restorana. U 2016. godine proglašena je za zelenu prestonicu Evrope. Ima oko 30 hektara parkova. U centru grada saobraćaju električna vozila Kavalir, a dostupna je i gradska mreža besplatnih bicikala. Ljubljana je danas zaista uređen, lep i modern grad koji morate posetiti.